Povodom 20-godišnjice potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Večernji list bira ličnost godine u BiH u 12 kategorija. U kategoriji političara nominovano je 20 ličnosti, među kojima je načelnik opštine Teslić Milan Miličević. Miličević je jedan od 4 kandidata iz svijeta politike koji su u prošle godine ostavili najviše traga u Srpskoj i samim tim je našao svoje mjesto na Večernjakovom popisu kandidata za ličnost godine za 2014. Pod naslovom Opštinski revolucionar iz Teslića, Večernjak opisuje Miličevića kao načelnika koji je povećao socijalna primanja i ulaganja u projekte, a u isto vrijeme smanjio dug opštine i povećao ulaganja u razvoj poljoprivrede, saopšteno iz opštine Teslić. U proteklih 13 godina ovaj izbor nametnuo je se kao jedan od najznačajnijih i najrelevantnijih u BiH, ali i u regiji. Pečat je postao broj jedan društveni događaj gdje će biti prisutni brojni ugledni gosti iz regije, Evrope i svijeta. Pored Miličevića za ovu prestižnu nagradu i Srpske kandidovani su i Mladen Ivanić, Ognjen Tadić i Nebojša Radmanović.